Samo tri dana nakon pobjede nad Budivelnikom u Kijevu, košarkaše budućnosti očekuje novi izazov. U Moraču stiže Krka, a plavi puni samopouzdanja poslije pobjede kojom su otvorili vrata četvrtfinala Eurokupa, imaju imperativ pobjede. Nakon poraza od Partizana, nemaju prava na kiks ukoliko žele da zadrže četvrto mjesto koje vodi na finalni turnir ABA lige. Ekipa Krke koja je podigla nivo i kvalitet igre, dolazi i jača u odnosu na te mečeve zadnje koje su slavili, mislim da su tri za redom, dobili su i Cibonu u Zagrebu i sigurno da moramo biti maksimalno skoncentrisani jer ti takvi mečevi nisu baš najidealniji u ovom trenutku za nas. Iako sa ulogom favorita, crnogorski šampion sa velikim respektom dočekuje slovenačkog šampiona. Tim iz Novog Mesta nakon pet vezanih poraza ostvario je tri uzastopne pobjede, dok je budućnost u napornom ritmu, zbog čega nekoliko igrača ima problema sa virusom i neizvjesno je da li će trener Radonjić moći da računa na najjači sastav. Za razliku od tog prvog meča, ekipa Krke je podigla nivo igre na mnogo veći nivo. Očekuje nas izuzetno teška utakmica jer zadnje tri utakmice imaju bilježe sve pobjede. Što se nas lično tiče, povratili smo malo samopouzdanje tom pobjedom u Kijevu i daćemo sve od sebe da ne dođe do iznenađenja u sutrašnjem meču. Duel u dvorani Morača počinje u 21 sat, a ulaz je besplatan.